Sportske aktualnosti u nastavku. Sa nama je Saša Radović, kolega iz sportske redakcije. Saša, dobro jutro. Dobro jutro. Evo da počnemo, dakle krenemo od košarke. Košarkaši Budućnost Volija ostvarili ubjedljivu pobjedu nad Splitom. Dakle, 94:59, iako je na poluvremenu bilo 46:41. Pa dobro, jeste počela dakle ABA Liga. Eto, Budućnost je ostvarila pobjedu očekivanu u meču ubjedljivu također i to je dobar start. Ali ono što je i novi trener Vladimir Ivanović apostrofirao nakon meča je ta činjenica da je ovo bio tek, računajući dakle i predsezonu, tek četvrti meč jednog potpuno novog tima koji je imao desetak dana zajedničkih priprema jer je dosta igrača imalo obaveze u nacionalnim selekcijama. Tako da ovaj meč protiv nedoraslog protivnika realno je, da li je slika ili nije slika nekih ambicija i nekog kvaliteta Budućnosti, tek ostaje da se vidi. Jer, kao što je rekao i trener Jovanović, to je apsolutno u pravu. Ekipa koja zajedno trenira desetak dana, koja se okuplja u etapama i u kojoj igraju igrači koji su imali prilično naporno ova ljeto sa nacionalnim timovima, dakle pripreme i mečevi na Evropskom prvenstvu, mora još da se uigrava i da se sprema. Tako da ovo je samo prva u nizu utakmica Budućnosti koje Budućnost čeka ove sezone. Ima očigledno interesantan tim sa dosta potencijala i kvaliteta, ali opet rano je za bilo kakve prognoze. Jasno da će Budućnost biti faktor ove sezone u ABA ligi. Sada da li će moći da se nosi sa Zvezdom i Partizanom, evroligaškim klubovima, to ostaje da se vidi. Ali početak je, nema mnogo vremena ni da se žali, ni da se analizira. Jednostavno krenut će brzo utakmica po dvije ili tri nedeljno, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Uglavnom, dobar početak, pogotovo drugo poluvrijeme koje je bilo ovako i energično i sa dosta dobrih odbrambenih akcija i onda lakih poena i sve to što košarka i nosi kad igraju dva tima koja se razlikuju po kvalitetu, realno. Kada je domaći fudbal u pitanju, Budućnost nije imala sreće. Dakle, izgubila je od Iskre autogolom. Pa da, autogolom i promašenim penalom. Dakle, Budućnost je izgubila od Iskre 1-0, autogol i promašila je penal i eto, imala dosta i šansi da se meč drugačije završi. Tako da, evo, nakon ovog 10. kola Dečići s Utjeska mogu da budu zadovoljni jer su pobjegli na tabeli tri boda. Oni su imali dan ranije, samo je juče bila jedna utakmica 10. kola Crnogorske lige i onda su Dečići s Utjeska sada na tri boda prednosti u odnosu na Budućnost. Ono što je možda i najvažnija vijest naše domaće fudbalske scene je ova što je ispod i bila juče na portalima, da je naš sudija Nikola Dabanović izabran da sudi meč Lige šampiona. Sudit će sutra meč Bayern Viktorija Plzeň. Dakle, sudit će elitno takmičenje, evropsko. Sudija koji je počeo i koji karijeru gradi na crnogorskim fudbalskim terenima. Došao je do tog elitnog ranga klubskog. Da li će napraviti još jedan korak pa doći do možda evropskog ili svjetskog prvenstva, što bi vjerojatno bio i vrhunac nekog suđenja. Eto, to ćemo da vidimo, ali svaka čast Dabanoviću na tome što je svojim sudijskim znanjem, autoritetom, očigledno dobrim suđenjem proteklih godina na evropskoj sceni dostigao taj nivo. Međunarodni fudbal, još jedan šamar za Manchester United. 6 golova mu je dao Manchester City, slavio 6:3. Pa jeste, bio je taj derbi Manchestera i još jedna dominacija City-a, 6 golova, nevjerovatni Haaland, odlični Foden, dominacija apsolutna tima Pepa Guardiole protiv gradskog rivala, ali stvarno početak je sezone i ove fudbalske, ali šta radi Erling Haaland i u Premier ligi, što je radio i u Bundesligi i kakav je to golgeter sa toliko malo godina, mislim da će, iako je tek počeo praktično svoju neku ozbiljnu karijeru, ostati upamćen kao možda i jedan od najboljih sigurno golgetera, a možda i najbolji golgeter svih vremena. Jer je i način na koji daje golove,
iz svih pozicija, s obje noge, glavom, uklizavanjem, ima nevjerovatno brzu reakciju, sjajno se kreće. Jednostavno, ne pamtim da sam gledao centar forona klasičnog napadača, jer ni Ronaldo, ni Messi, pogotovo Ronaldo na početku, nije bio baš taj klasična devetka. Messi nikada to nije ni bio, a ne pamtim da sam gledao ovakvog golgetera kao što je Erling Haaland. Haos u Indoneziji, preko 120 mrtvih i 300 povrijeđenih u stampedu. Pa jeste, to je neka vijest koja je juče obišla svijet. To su neke nevjerovatne fudbalske strasti, lokalni derbi u mnogoljudnoj zemlji. Očigledno veliki animozitet, velike podjele. Kada ovako malo onda pročitaš nešto i sa strane, mislim, indonežanski fudbal nije baš onako inspirativan za neke dublje analize, ali recimo igrači klubova ovih na čijem meču se dogodila ta tragedija, na utakmici jedan protiv drugih idu, recimo, ne idu autobusima, već policijskim, onim bukvalno tenkovima, kako se ovim oklopnim vozilima, jer da ne bi protivnički navijači napravili neki haos. Međutim, na ovoj utakmici nije bilo protivničkih navijača, ali su domaći navijači nezadovoljni time što je njihov klub izgubio, ušli u teren, počeo haos i na kraju vjerojatno su i sve te slike obišle svijet. I to je stvarno tragedija nevjerovatna i ne znam kojim riječima da se opiše i kako da se shvati da jedna fudbalska utakmica, jedna igra ili nešto što bi trebalo da bude onako lijepo i da možda izazove neku nervozu, ali neku, ajde, pozitivnu, da tako kaže, nešto što te onako izbaci iz svakodnevnog života ili problema ili čega sve, pa čak i da se tu iznerviraš, nema problema, ali da dođe do ovoga, ovo je zaista velika tragedija. Baš tako. Hvala mnogo, Saša, na izdvojenom vremenu. Hvala tebi.